Potpisivanjem ugovora sa načelnicima šest opština, Ministarstvo uprave i lokalne samouprave Republike Srpske obavezalo se da će sufinansirati različite projekte ovih lokalnih zajednica. Za ove namjene iz budžeta izdvojeno oko 100.000 maraka. Proceduru su zadovoljili opštine Istočni Mostar za projekat rekonstrukcija kulturno-društvenog doma, opština Kostajnica, projekat je rekonstrukcija vodovodne mreže, zatim opština Rudo, projekat izgradnje putne infrastrukture i rasvete, zatim opština Kneževo, projekat izgradnje dječjeg igrališta, opština Šamac, izgradnja 4 stambene jedinice za socijalno ugrožene kategorije i opština Petrovac, Drinić, izgradnja toplovoda. Opština koja će kroz ovaj projekat dobiti sredstva i opština Šamac. Iznos od 20.000 maraka biće utrošen za učešće ove opštine u razvojnom programu socijalnog zbrinjavanja kategorija stanovništva ugroženim nakon poplava. Iznos od 20.000 maraka biće dakle ta kontribucija opštine Šamac prema tom razvojnom programu, a vrijednost ukupnog projekta je dakle nekih 320.000 konvertibilnih maraka. Dakle, šta to znači? Uz malo učešća opštine, a u ovom slučaju pomoći Vlade Republike Srpske, opštine mogu da kroz ove projekte značajna finansijska sredstva ne samo za infrastrukturne projekte, nego i za niz projekata koji se dakle finansiraju u Bosni i Hercegovini. Iz Ministarstva uprave i lokalne samouprave Republike Srpske su napomenuli da su do sada sufinansirali 10 projekata na što je utrošeno 200.000 maraka, a još 100.000 će biti utrošeno za projekte drugih lokalnih zajednica u Srpskoj.